الله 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 سبحان الله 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 Zato kad je dobro, pozitivno na ovoj ummet, gdje će ova vera je pozitivna vera, i svaka pozitivno. وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. Veli Allah dželle dželaluhu u suri Ali Imran. Nemoj da takujete i nemoj da gubite nadeš. Vi jeste prvi. Ali uslov, ako ste pravi vjernici. Čo kažem moj primjer i će završam. Dođa jedan ashab po ime Adi ibn Hatem al-Ta'i, kaj Pegamer sallallahu alaihi wa sallam, i Pegamer alaihi sallam biše psiholog. Veli, ja Adi, ja znam ti zašto ne sakaš da primiš islam. Ja znam zašto ti ne sakaš da primiš islam. Znači, zašto buši Pegambere? To što veće muši, što veće nemusliman. Znači, zašto? Reče, gledaš neka muslimani se slabi, siromašni, poniženi. Znači, da. Reče, o Adi, slušaj me dobro. Ako vidiš žid, će vidiš kako Imrajatun, će vidiš žena kako od Hira grad do Persija, će dojde od Persija do Čabe da pravi tavaf slobodno, bez straha. Vtoro, će vidiš kako bogatstvo to na Kisra će ga osvojati muslimani. Kisra ibn Hurmus, Trifat, Kisra sin na Hurmus, muslimani da ga osvojati njegovo kranstvo i njegovo bogatstvo? Ne, da. I treto, će vidiš kako Allah će otvori perećet nova zemlja. Turi toliko će ima perećet nova zemlja, što čovjek će bara siromavta od ulica na ulica, od kuća na kuća, od selo na selo, da najde čovjek da mu dade nekomu sadaka, nema da najde. Ova bugoveli Pejgamber alejhi selam da čovjek Adi ibn Hatim. I Adi ibn Hatim veli, sada ovo će slučaj Božji Pejgamber. Vidi, Pejgamber dava nadež, dava optimizam. Da. I Adi ibn Hatim al-Ta'i primi islam. I veli, vallahi, vidio kako žena od Persije dođa u Čabe. Poravno, ne može da čovjek todi. Imao razbojnici po padu. Ako to je bilo pred 14 veka, kamoli pred 20 godini čovjek da može todi nigdje. Razbojnici, arami, razni vagabonti. Žena od Persija, od Iran daleko, dođa u Čabe, pravi Čabe, tava, bez strah. Zašto? Islam se proširio, ljudi to se vernici, nikomu ne pravi zlo ili šer. Vtoro, muslimanija osvojija Persija u vremenu Omer ibn Khattab. Koja osvojija Persija, sandusi su zlato, su dijamanti, su skapozenosti, muslimani koji osvojija. I Hatim veli, ko čeka možete treto to, a i to treto sigurno će se sluči, Allah će pušti perećet nova zemlja, tuđe to će ima toliko bogatstvo, što čovjek će saka da podeli nekomu sadaka, ne može da najde istinski islam. I taka, Pejgamber alejhi selam, privreće srce da ovoj čovjek ubili islam. Zato go molim Allah dželešanuhu da je napravio to nije luđe koji će gledati pozitivno, oni koji će stvorati pozitivno, oni koji negativno to će ga ostavati. Veli Pejgamber sallallahu alejhi ve sellem, man qal halaka an-nas fa huwa ahlakahum aw ahlakuhum. Koji će reći narodov se rasipao, koji će reći narodov nema hajr, koji će reći narodov je propad nad, to je najgore propadica. Evo narod ima dobro, samo je potrebno je dobar ovčar koji će opovedemo dobro i da postigne dobri rezultati. Allah dželešanuhu molimo sa njegovih imenja i ubovi savršeni svojstva. Allah dželešanuhu ne napravio to nije koji će gledati pozitivno, će pravati pozitivno i će imati pozitivni rezultat i na dunja i na ahiret. Molim Allah dželešanuhu da ne napravi to nije koji će imati nadež, koji će imati optimizam u svoj život i u svoja vera i će pravati dobri dela. Muhammed alejhi salatu vesselam dojde melek u džibal, melek na planini, koga mušrici te ga odbija i mu rekao, dojde melek mu reče, ja Rasulallah, o Božji Pejgambere, ako sakaš, dozvoli mi, će gi potvatam, so planina, svi te nevernici će gi uništam. A Pejgamber se reče, arđu Allah ne jahuđe mi nastavim i jabdullah, se nadam da je kao to i narod će da zatluđe koji će mu se klanjati na Allah. I tako i se sluči, danas, alhamdulillah, ima islam na svim strani. Neka Allah primi naše dobre djela, da Allah će što oni pomogne da očekamo Ramazan i šerijet, pravi i živi su
uvijek, inša Allah ta'ala, i napravi kabul makbul i mubarek djenisite naše dobi. Hvalati naša posljedna dova, en ilhamdulillahi rabbil alamin, wa kulu qavli hada, wa astagfirullahi li wa lakum, fa astagfiruhu innahu huwal ghafur.